I stigli smo do minuta rezerviranih za sportska događanja. Vikend iza nas je bio poprilično buran. Naša ekipa je sve vrijedno pratila, tako da smo bili na jednoj veoma zanimljivoj utrci ubrzanja. Održane su utrke za Kup Srbije, Kup Hrvatske, Bosne i Hercegovine, te Međunarodni kup klase Pro, te Street Race utrke u različitim klasama. Nakon priče o utrci pogledajte i prilog o velikoj i izuzetnoj značajnoj pobjedi naše nogometne reprezentacije. Pomoćna pista Mostarskog aerodroma ovog vikenda bila je domaćin utrka na 402 metra. Na takmičanju je učestvovalo oko 90 takmičara iz regije. Druga trka koja se boduje za prvenstvo BiH, za Kup Hrvatske, Kup Srbije i Međunarodni zonski kup zemalja u regionu. Pored toga imamo i amatersko street race takmičenje sa klasama na sekunde gdje praktično svako ima mogućnost da se prijavi. Publika imala priliku uživati u amaterskim i profesionalnim vožnjama. Organizatori su istakli kako su ove godine primjetni napori takmičara na ubrzanju njihovih limenih ljubimaca. Zadovoljan sam rezultatom, vozio sam klasu Pro RVD, prvi sam na tom zvaničnom šampionatu. Danas ću također voziti klasu 10 ili 11. Sad sam odvozio 11, možda i 10, jer smo nešto šarafali, mislim da će biti desetka. Vozit ću isto pro RVD zadnju vuču i šta da vam kažem, te trke su dio našeg života. To je ono za što živimo mi svi ovdje što smo mi trkači, mislim to. Pa za nas ove utrke sve. Znači mi živimo za to, radimo non stop oko auta da izveze tih 400 metara. Ja vozim ovaj automobil, u pitanju je Zastava 750 ili takozvana Fića. Unutra su dva motora od Suzuki Hayabuse. To je motocikl na dva točka koji je, da kažemo, najbrži serijski motor koji postoji. Unutra su dva motora, serijska, bez nitra, bez ičega, auto vozi 10 sekundi i trenutno je najbrži na stazi u Mostaru. To je špic iz 80. godine. Ubacili smo novi u njega motor i najbolje je vrijeme 12.7. To je, ko zna šta je, znači šta se radi. Znači ima nitro i motor je malo prerađen. Zatim smo uparili mjenjači, diferencijal, sve. Dobro smo uzeli gume, slikove za trke samo i taj rezultat je došao zatim. Do sad najbolje vrijeme vozio sam 11.1, a znači mi dosta, ne znači ne vozio. Trke su život i volim da dođem u Mostar, Mostar je lep grad. Volim da se trkam ovdje, volim da pobeđujem, volim da se takmičim. To je to. Organizatori su izrazili zadovoljstvo ovogodišnjim odzivom ističući kako se nadaju da će ovo već tradicionalno takmičanje u utrkama na Mostarskoj pisti i dalje pliniti pažnju vozača kao i same publike. Uuu.